A on bi mlade trebalo da uči da budu dobri i savesni vozači. Kada je alkometar pokazao 2,17 promila alkohola u krvi, ovaj instruktor vožnje rešio je da ne ide kod tužioca i dalje u pritvor. Ipak sprečen je, a verovatno će mu biti oduzeta i dozvola za rad. A na 50 punktova u glavnom gradu sinoć je zaustavljen veliki broj pijanih. Očekujemo da jednostavno građani shvate da više nema šale, da smo krenuli sa represijom, dosta je bilo preventive. Imamo povećan broj vozača koji i dalje voze pod uticajem alkohola. Znači, akcija je prvenstveno usmerena na vozače koji upravljaju pod dejstvom alkohola, a sankcionisaćemo i sve teže prekršaje. Uključena je operativa, uključene su interventne jedinice. Ovo nije štrajk policije. Ovo su saobraćajci iz cele Srbije koji su sinoć sa operativcima i interventnim patrolama kontrolisali vozače u Beogradu. U akciju koja je trajala od 2 do 6 sati bili su uključeni i presretači bez oznaka. Ovaj mladić, videvši punkt saobraćajaca, pokušava da pobegne u rikverc, ali ga presretač vraća do patrole. Ovakve akcije daju rezultata jer mi imamo smanjen broj stradanja na našim putevima. U odnosu na prethodnu godinu mi imamo 80 lica manje poginulih ove godine i imamo manji broj saobraćajnih nezgoda kao i manji broj povređenih lica. Tako da ćemo shodno tome nastaviti akcije tokom cele godine i naredne godine i ovo će biti konstantno prioritet saobraćajne policije. A bilo je i saobraćajnih nezgoda. U Ustaničkoj ulici povređene su dve osobe. Saobraćajna policija nastavit će sa sprovođenjem ovakvih akcija ne samo u Beogradu, već i u svim gradovima Srbije.